Sada idemo do istočnog Sarajeva. Kolega Aleksandar Simić spreman je da se ponovo uključi i da ponovo razgovaramo. Ovoga puta nije sam. Sa njim je rektor Univerziteta u istočnom Novom Sarajevu Milan Kulić i razgovarat će o upisnim rokovima. Tako da, Aleksandre, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, Brankice i Nevena. Dobro jutro ponovo svim našim dragim slušaocima i gledaocima. Evo, kao što ste najavili, razgovaramo o upisu u predstojeću akademsku godinu, u novu akademsku godinu 23. 24. I kao što ste najavili, sa mnom je rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesor dr. Milan Kulić. On će nam reći nešto više kako u univerzitetu, tako u upisu i o svemu drugom što je potrebno da znaju naši budući studenti. Evo, za početak, dobro jutro, gospodine Kulić. I hvala što ste odvojili vrijeme za naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala vama. Evo, za one koji ne znaju, Univerzitet u Istočnom Sarajevu, kako je organizovan u smislu fakulteta, gdje sve budući studenti u kojim gradovima i opštinama mogu upisati i studirati vaš univerzitet, odnosno fakultet? Pa mi kao Univerzitet u Istočnom Sarajevu radimo već, odnosno funkcionišemo 30 godina. Ja vjerujem da bi svi trebali znati kakva je organizacija Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Univerzitet u Istočnom Sarajevu je lociran u ovom dijelu, istočnom dijelu Republike Srpske u 10 gradova. U sastavu Univerziteta u Istočnom Sarajevu 15 fakulteta i dvije akademije. U Brčkom, počeću od Brčkog, jel, imamo ekonomski fakultet, u Doboju je saobraćajni fakultet. U Bijeljini imamo fakultet poslovne ekonomije i pedagoški fakultet. U Zvorniku je tehnološki fakultet, u Vlasenici poljoprivredni fakultet, odnosno studijski program šumarstvo, na Palama je filozofski fakultet, pravni fakultet, ekonomski fakultet, fakultet fizičkog vaspitanja i sporta, ovdje u Istočnom Novom Sarajevu je muzička akademija, mašinski fakultet, elektrotehnički fakultet i poljoprivredni fakultet, u Foči je medicinski fakultet i bogoslovski fakultet i u Trebinju imamo Akademiju likovnih umjetnosti i fakultet za proizvodnju i menadžment. Specifična organizacija, jedinstvena na ovim prostorima, možda i šire, zahtjeva zaista ogroman rad, ogroman trud, odgovornost i psihičku i fizičku, ali i financijsku, da bi ovo funkcionisalo onako kako treba. I zaista mislim da svi mi koji radimo na ovom univerzitetu dajemo svoj maksimum i da misiju koju smo dobili na početku osnivanja ovog univerziteta, da ovaj univerzitet zadrži mlade ljude i kadrove, da spriječi iseljavanje sa ovog dijela Republike Srpske, pored toga, jeli, i obrazovanje mladih kadrova, apsolutno sam siguran da smo misiju i naša, ono što se očekuje od nas, ispunili. To je ogroman izbor za naše buduće studente. Recite nam nešto više o upisu. Dakle, koliko studenata očekujete, koliko biste voljeli da bude i evo, pomijenili ste sve te smjerove, šta sve mogu još upisati, koja su vam zapravo najpopularniji smjerovi do sada? Pa mi bi voljeli da upišemo onaj broj koji smo planirali, to, da budemo iskreni, nije realno, to je 1847 studenata. Taj broj će sigurno biti manji na osnovu nekih iskustava koje imamo iz prethodnih godina, imajući u vidu demografsku situaciju na ovim prostorima, ali i migracije naših studenata iz ovog dijela Republike Srpske prema Srbiji. Ove godine smo planirali upis 1212 studenata, govorimo o prvom ciklusu studija, zaista 1212 studenata, to su studenti koji svoje školovanje finansiraju iz budžeta Republike Srpske. 244 studenta koji samo finansiraju svoje školovanje, 252 studenta stranih državljani i 139 studenta koji su vanredni studenti. Govorimo o prvom ciklusu studija. Što se tiče drugog ciklusa studija, 909 studenata smo planirali, na trećem ciklusu studija 100 studenata. Možemo li nešto više reći o datumima, rokovima, kada se predaje dokumentacija? Možemo. Konkurs je raspisan 7. ovog mjeseca. Prijava dokumenata, odnosno predaje dokumenata, počinje od 19. i traje do 23. juna, s tim što ću istaći da su naš univerzitet u Istočnom Sarajevu ove godine omogućio studentima da elektronski prijave
prijave se na upis na naš univerzitet i u tom slučaju bi prijava dokumenata trajala od 19. do 24. 26. i 27. je prijemni ispit na Medicinskom fakultetu, Muzičkoj akademiji i Akademiji likovnih umjetnosti. Prijemni ispit traje dva dana, 26. i 27. Na svim ostalim fakultetima će se završiti 26. juna. 28. juna će biti objavljeni preliminarni rezultati i upis studenata počinje od onih koji su naravno položili prijemne ispite, počinje 3. jula i završava se 7. jula. I evo ono što vjerovatno sigurno zanima naše studente. Mnogo je vjerovatno mjesta na budžetu, je li tako? Tako je. 1212 mjesta na budžetu. Mi bi bili srećni kada bi uspjeli popuniti tih 1212 mjesta. To je zaista meni neshvatljivo. Vlada Republike Srpske ogromne napore ulaže. Zaista je i to možda jedinstven primjer na ovim prostorima da Vlada Republike Srpske zaista finansira školovanje eto određenog broja studenata i zaista pozivam srednjoškolce koje završavaju srednje četvrogodišnje škole u Republici Srpskoj na ovim prostorima, ima znači dovoljno mjesta da se upišu i da njihovo školovanje bude besplatno. To je jako važno i za njih, posebno za njihove roditelje zbog finansijskih izdataka. A na takav način ćemo zaista pokazati jednu vrstu lojalnosti prema ovom univerzitetu i Republici Srpskoj. I evo za kraj, nešto što je veoma zanimljivo, posebno na Medicinskom fakultetu u Foči. Veliki je broj stranih studenta. Pomijenili ste da će biti upisan, da ponovo ima mjesta za strane studente. Kako ta organizacija i sve to funkcioniše u Foči? To je dobar, pozitivan primjer zapravo. To je fantastičan primjer, zaista. Ono što ja obično kažem da nauka ili znanje nema granice, to je najbolji primjer toga je Medicinski fakultet u Foči. Mi zaista primarno obrazujemo, školujemo kadrove sa ovih naših prostora i zaista bi željeli da svi oni ostaju u Republici Srpskoj, da ovdje dobiju posao i da svi zajedno mijenjamo Republiku Srpsku. Ona je zaista prelijepa, ali da je učinimo još ljepšom i privlačnijom. Ali naša je obaveza da školujemo kvalitetan kadar koji se može uključiti u svjetske, odnosno globalne promjene koje se dešavaju, odnosno budu na globalnom tržištu rada. Mi to veoma uspješno radimo i veliki broj naših studenata koji završili ovaj univerzitet rade po bijelom svijetu. E, to je najbolji primjer medicina. Na Medicinskom fakultetu sad studiraju studenti iz 19 zemalja. Neki su iz Indije, Bangladeša, Njemačke, Amerike, Ukrajine, Rusije i tako dalje, i tako dalje. Naravno da mi ne očekujemo da će oni ostati da rade u Republici Srpskoj. Većina njih će se vratiti u svoje zemlje. Dio naše kulture odavde će prenijeti u svoje zemlje. Oni će biti najbolji ambasadori našeg univerziteta i Republike Srpske. To je ona činjenica što ja kažem, da znanje zaista nema granice i da mi moramo biti spremni za 21. vijek koji smo već ušli. To je vijek sigurno burnog tehnološkog razvoja i napretka, digitalizacije. I univerzitet u Istočnom Sarajevu mora biti spreman da obrazuje takve kadrove koji će, kažem, biti na raspolaganju toj nekom globalnom tržištu rada. Hvala vam puno za sve informacije i na gostovanju u našim jutarnjim programu. Hvala vama, hvala vašoj televiziji za izuzetno korektno promovisanje našeg univerziteta. To nama jako znači na univerzitetu. Hvala puno, nastavit ćemo. Hvala vam. Evo, čuli smo sve informacije koje zanimaju naše buduće studente u Republici Srpskoj koji planiraju da upišu, da nastave školovanje u Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, a mi ćemo nastaviti da donosimo sve pravovremeno informacije u vezi sa upisom u novu akademsku godinu 2023-2024. I ovim uključenjem završavamo naše javljanja za ovo jutro iz Istočnog Sarajeva studio.